Kažu da iza uspješnog muškarca stoji uspješna žena. Analogno tome, iza dobrog, ostvarenog svećenika stoji dobra majka svećenika, žena svetog ponašanja. Sin je zadarski svećenik Don Boris Pedić, a žena je njegova majka, Marija. Rodom je iz Pridrage u zadarskom zaleđu. Marija Pedić revna je moliteljica za potrebe crkve i duhovna zvanja svakoga dana, pa je tako izmolila i da njen sin Boris postane svećenik. Osobito molitveno iskustvo i uslišanje veže je uz čašćenje Svete Nedeljice, ranokršćanske mučenice iz 4. stoljeća koje se puk zavjetno utječe u svetištu Vrana u zadarskom zaleđu. Upravo u Vrani sreli smo pobožnu svećenikovu majku Mariju. I na ovogodišnjoj svetkovini zahvalno je i predano prebirala zrnca krunice u svetištu Svete Nedeljice. Moj sin svećenik je Don Boris i ja sam njega zavitavala kao malog dječačića kad je imao teški bronhitis i otežano disanje, i bila i to Sveta Nedeljica po njegovom rođendanu prva svetica koju sam ja njega zavitovala. I od onda svake godine, osim kad je ono korona bila što nisam, svake godine dolazim na tu nakanu zavit proći i misu priniti, prikazati za njega, za svoju obitelj, za svoje unuke, da ih blagoslovi, da ih vodi, da im učvrsti vjeru i da zagovara kod Isusa za kojeg je krv prolila za sve nas i da nam bude primjer i uzor i da po njeznom zagovoru se moja obitelj sva obrati i cijeli svijet, da dođe mir na svakoga, na svako srce, na svaku dušu, u svaku obitelj i da živimo po njezinom zagovoru kao dica Božja. Marija ima i sina Marija, a sin Don Boris je župnik Gorice Raštane, kojega je majka Marija zavjetovala Svetoj Nedeljici da postane svećenikom. To mogu posvjedočiti, dok je bio mali, bilo mu je 2,5 godine i ima i teški bronhitis, i opet kažem, ja sam njega zavjetovala i molim se svaki put Svetoj Nedeljici Sedanoče naša zdrava Marija slava Božji, kako nas je naša mate naučila. Nas osam je bilo dice i tako smo svi s njom molili i ona išla i hodočastila moja mate iz Pridrage, bosa Svetoj Nedeljici, to je meni unilo u sržu, moju dušu, u moje srce i to ja bi rado i mojoj dice priniti. Još jednu zanimljivost nosi život majke Marije. Zadarskog nadbiskupa koadjutora Milana Zgrablića Marija poznaje još dok je bio prefekt u zadarskom sjemeništu Zmajević, a njen sin Boris bio je tada sjemeništarac. Marija je bila trudna s kćerkom koja je imala teškoće po porodu. Upravo je tadašnji prefekt, a sadašnji nadbiskup koadjutor Milan Zgrablić, došao Mariju u bolnicu jer su liječnici bili rekli da joj je kćer umrla. Prefekt Zgrablić došao je sa sjemeništarcem Borisom po njegovu majku u zadarsku bolnicu. Dok su oni došli, ona je povukla zrak i oživla. Došao Don Milan i došao moj Boris, on će se toga sititi. I on su mislili da će mene naći u plaću, u muci, a ja lipo raširila ruke pridanje i ja govorim, evo je oživla, rekli doktori da ostaje još u bolnici, ali ja više sam bila iscrpljena, ja sam rekla ja idem kući, on mene dovezli kući. I mala živla 20 dana poslije toga. I eto, drago me, Bog ima anđela. Ja mu se zahvaljujem i molim, kad je došlo rič da sam čula da za našega nadbiskupa papa ga ovi proglasje, meni su suze išle, ja se nisam mogla po sata smiriti od radosti, od uzbuđenja, da je to moga Borisa odgojitelj došao za našeg nadbiskupa. Neka ga Bog blagoslovi i čuva. I opet zanimljivost. U toj prigodi, monsignor Zgrablić, ondašnji prefekt Milan, poklonio je majci Mariji sliku Gospe s djetetom, koju Marija od toga trenutka, dakle već 33 godine, stalno nosi u svom novčaniku. I sada se na svetkovini Svete Nedeljice u Vrani, nakon 33 godine, dogodio susret majke svećenika Marije, Gospine sličice, majke s djetetom, i nadbiskupa koadjutora Zgrablića, nekadašnjeg prefekta zadarskog sjemeništa Milana. Ovu sličicu mi je poklonio sad naš koadjutor, nadbiskup Milan Zgrablić, bio i duhovnik momen Borisu, odgojitelj, prefekt u sjemeništu. I ja sam bila jedno vrijeme radila u sjemeništu i rodila sam jednu curcu nakon
16-17 godina i tada je on došao u bolnicu po me i Don Boris da će me voziti kući iz bolnice. Mala je bila rano rođena i onda je umrla 20 dana živla. Ja sam njega pozvala da je dođe krstiti. I on je išao tamo doktorim, pita kako oni to napravili. Oni su rekli da su to napravili jedna sestra da ima koja to radi. I on je rekao, gospođo Marija, ona je već krštena dok je još bila u tvojoj utrobi. I on je meni, vozeći me kući iz bolnice, ovu sličicu poklonije. I sad sam mu je pokazala kad je išao prema crkvi sa oltara. I sitja se, nasmija se i sitja se. 33. godina će biti ovu ja sličicu držinu vi u novčaniku i nosan. Kako se to meni dogodilo i on je me rekao, ona je blagoslovljena i krštena, vi ste to blagoslovili dok je još u vašoj utrobi bila. Sad sam mu je ja pokazala, mora se sititi, nasmija se i od srca.